Dobrodošli u moj program Brzina, agilnost i eksplozivnost za tenis. Znači, ovo je program koji traje 12 tjedana. Međutim, već kroz nekoliko tjedana ćete osjetiti napredak, kroz 8 tjedana možete poboljšati brzinu, agilnost i eksplozivnost. Ne samo to, nego ono što ćete dobiti kroz ovaj program, dobit ćete transfer za ono što se dešava na teniskom terenu. Znači, tenis kao sport, to je sport koji se sastoji kreni stani, stop and go sport. Znači, sport u kojem imamo nagle promjene smjera, nagla zaustavljanja, sve kratko, po nekoliko koraka. Znači, stvar je čak i više samog ubrzanja nego brzine. Znači, ali imamo kretnje i bočne kretnje, i naprijed, i natrag, i sve. Znači, tu ne dolazi samo do izražaja neka linearna brzina pravocrtna, nego u svim smjerovima reakcija, anticipacija itd. Tako da određene vježbe treba biti opće, koje će napraviti određenu mehaniku kretanja i slično, i određene vježbe moraju biti specifične da bi ta brzina, agilnost i eksplozivnost koju radite izvan terena imala transfer na teren, da budete brži na terenu. Nema svrhe ako tu brzinu niste prebacili na teren. To je ono što se često puta dešava tenisačima. Znači, kroz ovaj program treninga poboljšat ćete brzinu, agilnost i eksplozivnost. Jednostavno ćete se naučiti brže, ekonomičnije i efikasnije kretati. To se sve provodi 2 puta tjedno treninzi i odlično je u kombinaciji sa mojim drugim programom treninga, znači pliometrija kroz 12 tjedana, gdje 2 puta tjedno možete raditi trening pliometrije. Naravno da opet to ovisi o vašem rasporedu natjecanja, tako da je drugačije van sezone, u sezoni i slično, tako da opet kroz to se može modificirati da se napravi jedan trening brzine, agilnosti, jedan trening pliometrije ako se tempirate za neki turnir ili ako duže ostajete u turniru, igrate ili ako ga osvojite, a ide vam brzo sljedeći turnir, onda se to malo drugačije raspodijeli. Uglavnom vježbe su napravljene na taj način da vas progresivno vode, znači nastavljaju se jedna na drugu. Ima dosta vježbi koje su sa nekim rekvizitima, nekim podnim ljestvama i preponicama, ali većina je znači bez neke dodatne opreme, tako da možete provoditi bilo gdje i bilo kada. Može se provoditi na teniskom terenu, ne mora, može negdje izvan staviti samo kapice kao neke oznake, ali uglavnom ovaj program treninga koji će vam omogućiti da poboljšate brzo skreskovna svojstva, poboljšate brzinu, agilnost i eksplozivnost, i to može činiti razliku između dobitka i gubitka meča.